Saradnja Srbije i Belorusije unapredit će privrede dve zemlje i najvažnije za Srbiju omogućit će nova radna mesta, istakao predsjednik Nikolić na sastanku sa beloruskom delegacijom. Dogovor o planu implementacije briselskog sporazuma neophodan za dobijanje datuma početka pregovora o članstvu Srbije u EU, poručuje premijer Dačić. Sve osim ubedljive pobjede naprednjaka na lokalnim izborima u Zemunu smatraće se neuspehom, izjavio vicepremijer Vučić. U Srbiji za vikend toplo, kažu meteorolozi. Dobro večer, gledate Telefakt. Predsjednik vlade Ivica Dačić kaže da će za dobijanje datuma početka pregovora o članstvu Srbije u EU biti neophodan dogovor o planu implementacije briselskog sporazuma Beograda i Prištine. Dačić objašnjava da to znači da EU ne insistira na sprovođenju svega što je u sporazumu predviđeno do kraja juna, već da želi da se uveri da Srbija taj sporazum nije postigla samo radi dobijanja datuma. Mi želimo da primenimo sporazum, a jedino što ne možemo da prihvatimo je da se uradi nešto što nije predviđeno sporazumom. Srbi sa severa Kosova i Metohije bi trebalo da budu uključeni u implementaciju, ali treba ići korak po korak. Mi ćemo svakako uložiti maksimum napora da rezultat bude pozitivan, rekao je premijer. Razgovori timova Beograda i Prištine u Briselu, energetici i telekomunikacijama završeni su bez konkretnog dogovora, ali uz određeni pomak u približavanju stavova o ovim pitanjima, kaže šef beogradskog tima Dejan Pavićević. On je istakao da je značajno što su osim eksperata u razgovorima učestvovali resorni ministri Rasim Ljajić, koji je zamenik premijera i ministar za telekomunikacije, kao i ministarka za energetiku Zorana Mihajlović. Nova runda dijaloga na visokom političkom nivou u kabinetu šefice evropske diplomatije Catherine Ashton zakazana je za utorak 21. maj, kada će se sastati srpski premijer Ivica Dačić i takozvani kosovski premijer Hašim Tači. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić rekao je pred dolazak ministra spoljnih poslova Nemačke Gvida Westervelea u Beograd da je Srbija uradila sve što je bilo moguće za dobijanje datuma za početak pregovora sa EU, da joj je savest mirna i da je uveren da će naša zemlja prevazići i ovo iskušenje. Kosovo i Metohiju ne damo, a Bundestag nek razmisli da je u pitanju Nemačka kakvu bi odluku donela. Dakle, optimista sam i mislim da je ovaj rad u posljednjih godina dana zaslužio da bude na neki način podstaknut kako bismo radili još bolje i jače. Vicepremijer Aleksandar Vučić kaže da ne očekuje loše, ani suviše dobre vesti od nemačkog šefa diplomatije, ali procenjuje da bi Westervele prilikom posete Beogradu mogao da kaže da očekuje potpisivanje implementacionog plana. Od toga kako će biti taj plan zavisit će i naša odluka, istakao je Vučić i dodao da će sa Westerveleom o tome razumno razgovarati, kao i da će mu preneti da Srbija smatra da je zaslužila datum. Prvi potpredsjednik vlade također je naveo da će se sa Srbima sa Kosova i Metohije sastati u naredna 2 do 3 dana. Mitropolit Crnogorsko-Primorske Amfilohije kaže da je patrijarh srpski gospodin Irinej reagovao ishitreno kada se ogradio od njegovog istupa na protestu protiv briselskog sporazuma. Rekao sam patrijarhu Irineju da bi da je imao i malo prilike, što nije imao u tom momentu, da čuje i vidi ono što smo govorili episkop Atanasije i ja, shvatio da mi nismo rekli ništa drugo osim onoga što je i on sam mnogo puta kazao, naveo Amfilohije. On je također rekao da Petar II. Petrović Njegoš zaslužuje da bude kanonizovan jer je u pitanju duboko religiozna ličnost. On je kazao da samo oni koji površno gledaju na Njegoša mogu biti protiv njegovog proglašenja za sveca. Saradnja Srbije i Belorusije imaće za rezultat unapređenje privreda dve zemlje i najvažnije za Srbiju nova radna mesta, istakao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić na sastanku sa potpredsjednikom beloruske vlade Pjotrom Prokopovićem. Nikolić se također zahvalio na principijelnoj podršci Belorusije o očuvanju teritorijalnog suvereniteta i integriteta Srbije i nepriznavanju nezavisnosti Kosova i Metohije. Nikolić istakao da je nedavnim susretom sa predsjednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom otvoreno novo poglavlje u odnosima dve zemlje i naglasio da će se lično založiti da svi projekti budu sigurni, kao i da će se sa srpske strane svi učesnici truditi da realizacija bude brza i efikasna.
Potpredsednik beloruske vlade zahvalio se na toplim rečima istakavši da će rezultat posete beloruske delegacije Srbiji biti formiranje dva holdinga. Prvi će se baviti proizvodnjom hidraulike, drugi proizvodnjom poljoprivrednih mašina, a pored toga biće proširena postojeća proizvodnja traktora, autobusa i kamiona. Prokopović je istakao da se saradnja dve zemlje intenzivira veoma brzim tempom, naročito u oblasti ekonomije i da je rast robne razmene u prvom kvartalu dostigao gotovo 30%. Plan od 500 miliona dolara robne razmene godišnje koji su dogovorili predsednici Srbije i Belorusije će ovakvim tempom sigurno biti ostvaren, istakao je Prokopović, na sastanku kome je prisustvovao i narodni poslanik Dragomir J. Karić, čija porodica već decenijama uspešno posluje na beloruskom tržištu. Ranije tokom dana beloruski zvaničnik sastao se i sa premijerom Srbije Ivicom Dačićem, a u razgovoru je ocenjeno da postoji snažan interes za unapređenje ekonomske saradnje dve zemlje. Sve osim ubedljive pobede Srpske napredne stranke na lokalnim izborima u Zemunu smatraće se kao neuspeh, rekao je prvi potpredsednik vlade i lider naprednjaka Aleksandar Vučić i dodao da očekuje da će njegova stranka dobiti više glasova nego svi ostali zajedno. On je otvarajući omladinski plato u centru Zemuna poručio da je to sitnica u odnosu na ono što vlada planira da uradi. Vučić je pozvao članove i simpatizere Srpske napredne stranke da učine sve da izborna kampanja do kraja protekne mirno, bez obzira na to, kako je rekao, što neki već sada cepaju plakate i bilborde njihove stranke. On je istakao da se Srbija nalazi u teškoj situaciji, ali da postoji izlaz i mladima poručio da se usavršavaju i da uče, jer, kako je rekao, sama pomoć države nije dovoljna bez teškog rada. Ključni posao vlade Srbije, ključni posao svih nas u narednom periodu bit će kako zaposliti mlade ljude, kako da im obezbedimo više posla i u tom smislu vlada Srbije će preduzimati sve neophodne mere koje će se sastojati u sledećem. Najpre dovešćemo najprofitabilnije proizvođače za IT sektora u našu zemlju, dakle što iz arapskog sveta, što iz Sjedinjenih država, što iz Evropske unije, koji će zaposliti najobrazovanije, najstručnije mlade ljude. Lider naprednjaka je najavio i da će uskoro biti realizovana ideja kancelarije za brze odgovore, nastavak borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, kao i skraćivanje birokratskih procedura. On je ponovio da posle dobijanja datuma za početak pregovora sa Evropskom unijom na Vidovdan, očekuje da u Srbiji stignu brojni investitori i podvukao da to isključivo zavisi od Srbije i njenih građana, njihovih usluga i angažovanja na radu. Ukoliko ne promenimo naš pristup, sve će biti uzalud, uveren je Vučić. Radovi na koridoru 11 teku po planu, a čitavom trasom grade se krupni objekti, mostovi, tuneli i obavlja izmeštanje delova Ibarske magistrale i reka, rekao je ministar građevine i urbanizma Velimir Ilić. On je naveo da se na svim gradilištima od Ljiga do Čačka radi punom parom, a da se trenutno ugovaraju i radovi za izgradnju mosta na Savi i Surčinsku petlju. Izgradnja autoputa je dobar primer kako u veliki posao mogu da se uključe brojni izvođači koji sinhronizovano rade, rekao je ministar. Vlade Srbije i Belorusije saglasne su da je potrebno što brže uvođenje direktne avionske linije Beograd-Minsk, pa se tim povodom sa beloruskom delegacijom sastao ministar saobraćaja Milutin Mrkonjić. Učesnici sastanka su se složili da je neophodno da se zajedničkim naporima dođe do cene karte za let koja neće biti preskupa za građane Srbije i Belorusije. Zamenik generalnog direktora nacionalne aviokompanije Belavija, Igor Čerginjec, izrazio je želju da se uspostavi saradnja sa srpskim JAT-om, pre svega u cilju zajedničke marketinške promocije ovog leta. U muzeju Nikole Tesle otvorena je izložba povodom 70 godina od smrti našeg velikog naučnika. Izložba obuhvata malo poznata dokumenta o sahrani Nikole Tesle, prenosu njegove zaostavštine iz Njujorka u Beograd i formiranju i prvim danima muzeja. Direktor muzeja Vladimir Jelenković izjavio je da za razliku od svih dosadašnjih izložbi koje su se zasnivale na Teslinoj zaostavštini, postavku 70 godina od smrti Nikole Tesle čine dokumenti iz muzejskog fonda
nastali nakon smrti naučnika. Ovo je prilika da se vidi kako je izgledala sahrana, opelo, kako je izgledala posebna straža koja je bila prisutna na sahrani, ko se sve upisao u knjigu žalosti od velikana i verodostojnika onog vremena pa sve do običnih ljudi, od recimo supruge predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Eleonore Roosevelt pa do jedne posebne izjave saučešća koju piše zastupnik Josifa Staljina na engleskom jeziku, gdje veliča Teslu kao jednog od najvećih naučnika svih vremena, rekao je Jelenković. Prema prognozama meteorologa, za vikend nas očekuje toplo vreme. Da pogledamo detaljni izveštaj. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura od 10 do 16, maksimalna dnevna od 25 do 30 stepeni. I u Beogradu sutra pretežno sunčano i toplo vreme, vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura biće 16, najviša dnevna 27 stepeni. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijatno večer.